Na poslednjoj sednici gradskog veća, održanoj 7. novembra, gradonačelnik Zaječara Boško Ničić je izjavio da je polovina zaječarskih artijskih česama zagađena bakterijama fekalnog porekla. Direktor Zaječarskog vodovoda Marko Punović kaže da poslednji rezultati ispitivanja kvaliteta vode ne ukazuju na prisustvo bakterija fekalnog porekla. Iako na poslednjoj sednici gradskog veća tema nisu bile artijske česme i kvalitet njihove vode, gradonačelnik Zaječara Boško Ničić između ostalog izjavljuje da je polovina zaječarskih artijskih česama zagađena bakterijama fekalnog porekla. Pošto Zaječar leži na plemenitoj vodi, zašto je Boško insistirao na tome da se poštuje odluka koju nije on doneo, ali neko pametan je doneo 80. neke godine, da se stoka, štale i tako dalje ne budu u gradu? Jer su počeli da ih prave i da to sve kroz raznorazne pore u zemlji koje se nalaze će otići tamo gde imamo još veće blago, koje takođe ne štitimo dovoljno, a to je basen plemenite vode na kome leži grad Zaječar. Nažalost, ni ovo, ni ono neko nije hteo da sluša. A nijedan argument kontra nema da ovo što ja pričam nisam u pravu. Pa vas pitam, otkud na tim artarskim česmama koje neki štite, kad ispitamo i te koje rade, fekalne bakterije pronađemo u vodi i tako dalje. Svako pametan ko razmisli shvatit će odakle fekalne bakterije. Da ne pričamo o drugim stvarima. Pola česama tih takozvanih arterskih kojima se mi ponosimo, ovo nije voda ispravna za piće. Zato što su te bakterije dospele delom iz septičkih jama, a delom iz štala i svega ostalog. Zemlja se sveti. S obzirom na to da vodu sa arterskih česama svakodnevno za piće i pripremanje hrane koristi na hiljade ljudi, pozvali smo direktora Zaječarskog vodovoda Marka Paunovića, koji nam je rekao da se voda redovno kontroliše dva puta godišnji i da rezultati na prethodnom ispitivanju iz juna ove godine ne ukazuju na prisustvo bakterija fekalnog porekla. Rezultati svih do sada određenih analiza i eksternih analiza koje radi Zavod za javno zdravlje Zaječar i internih analiza koje rade pogonske laboratorije IKP vodovoda Zaječar nisu pokazale prisustvo fekalnih bakterija. U prethodne 4 godine se možda u par slučajeva pokazalo na prvim analizama da postoji prisustvo takve vrste bakterija, gde se odmah nakon ponavljanja tih analiza u stvari utvrdilo da su to bila neka sekundarna zagađenja, to je spoljna zagađenja i da uopšte ne potiču iz vode. Mi sada 23. i 24. novembra imamo redovno uzorkovanje svih česama na javnim površinama u gradu, tako da ćemo tada imati neko kratko vreme nakon toga imati i najnovije rezultate u smislu kvaliteta vode za piće. Nakon dobijanja odgovora od direktora vodovoda, zatražili smo i od gradonačelnika Zaječara Boška Ničića da nam odgovori na osnovu kojih saznanja je u javnost izneo uznemirujuće tvrdnje da je polovina česama u Zaječaru zagađena bakterijama fekalnog porekla. Iz gradske uprave Zaječar nam je odgovoreno da je gradonačelnik službeno odsutan i da će mu preneti naš zahtev čim se bude vratio. I jedna lepa vest za kraj, a to je da je Pajićeva česma na uglu ulica Svetozara Markovića i Narodnog fronta, koja je duži period bila bez vode, u toku ove godine ponovo potekla, a prema rečima direktora vodovoda Marka Paunovića, voda na ovoj popularnoj česmi je odličnog kvaliteta i ispravna je za piće. U Osnovnom sudu u Zaječaru danas je održan glavni pretres u postupku Osnovnog tužilaštva protiv Toplice i Snežane Mitrović, vlasnika i zakonskih zastupnika hotela Srbija TIS, optuženih zbog krivičnog dela oštećenja životne sredine. Optuženi su na saslušanju pred sudijom Sašom Živkovićem negirali krivicu da su bušotinom izgrađenom pored hotela za potrebe grejanja oštetili životnu okolinu tako što su presušili artijske česme.
Svedoci koji su pozvani na predlog tužilaštva u ovom postupku danas nisu saslušani, jer je branilac optuženih, advokat Milinko Jovanović, u uvodnom obraćanju sudu napomenuo da su prilikom davanja iskaza svedoka u tužilaštvu morali biti pozvani i optuženi. O saslušanju svedoka odluka će biti doneta do narednog suđenja, koje je sudija Živković zakazao za 25. januar 2018. godine. Za tada su pozvani na saslušanje i izvođač radova Dušan Stojanović iz Zaječara i nadzorni organ Miladin Stefanović iz Čačka. U Osnovnom sudu u Zaječaru sutra će biti održana tribina Ustavne izmene polazne osnove za uspešnu reformu pravosuđa. Početak je u 14 sati. Kako je najavljeno, govorit će Dragana Boljević, sudija Apelacionog suda i predsednik Društva sudija Srbije, Omer Hadžiomerović, sudija Apelacionog suda, Snežana Bjelogrlić, Gordana Vidojković, kao i sudije iz Negotina Bora Sombora. Za učešće u debati pozvana su sva strukovna udruženja, pravna struka i zainteresovana javnost, kako bi pomogli u pronalaženju najboljih rešenja za pravosudni sistem. Predložene izmene ne tiču se samo struke, već i građana u cilju jačanja vladavine prava. Na mail adresu T1 televizije danas je stiglo saopštenje za javnost, Zaječarske inicijative i Fondacije Iskorak, a povodom odluke gradske uprave da do 19. novembra iz prostorija koje već 4 godine koriste iseli Udruženja Rime, L-Down i Dečiji centar. Ovim putem želimo da pružimo podršku organizacijama L-Down, Rime i Dečiji centar i da zatražimo od gradske uprave, članova gradskog veća, gradonačelnika i njegovih pomoćnika da se odustane od pokušaja da se tri udruženja građana koja se bave osetljivim kategorijama stanovništva isele do navedenog roka iz prostorija koje trenutno legitimno koriste. Također želimo da pozovemo sve instance u gradu da učine sve kako se ova situacija ne bi dalje politizovala, dovodeći ova udruženja građana u vezu sa neproverenim i netačnim informacijama na društvenim mrežama. Namera nam je i da skrenemo pažnju na nekoliko neistina u saopštenju od 4. novembra ove godine koje je izdala Služba informisanja gradske uprave Zaječar. Pre svega, potpuno je pogrešno tumačenje da udruženja građana kroz iznajmljivanje prostora i naplatu članarine stiču profit, kao i to da se to protivi neprofitnom statusu udruženja. Predstavnici gradske uprave bi morali da poznaju zakon o udruženjima građana kao i značenje pojma neprofitnost. Zakon o udruženjima Republike Srbije dozvoljava udruženjima da obavljaju i privrednu delatnost kako bi obezbedila dodatna sredstva neophodna za obavljanje svoje osnovne neprofitne delatnosti, član 37 zakona. Neprofitnost udruženja građana proističe iz činjenice da se ona ne osnivaju prvenstveno radi sticanja profita, već radi ostvarivanja drugih ciljeva, na primjer pomoć deci, ugroženim kategorijama stanovništva, rada sa mladima itd. Veoma brine i to što se u samom tekstu saopštenja navodi da će grad iznaći rešenje za udruženje L-Down i Rime, ali ne i za Dečiji centar. Koji su to kriterijumi po čemu gradska uprava razlikuje udruženja? Iz samog saopštenja nije najjasnije ko je konkretan razlog raskida ugovora sa udruženjima. Naime, u saopštenju se kaže, ugovor koji je udruženje potpisalo sa bivšom vlašću i tadašnjim gradonačelnikom Velimirom Ognjenovićem zaključen je na 10 godina. Kao takav biće raskinut jer počiva na neosnovanim činjenicama i na dogovoru pomenutih strana. Šta je zapravo sporno za gradsku upravu? Bivša vlast i bivši gradonačelnik, period od 10 godina ili nešto treće? Također javnost mora da zna o kakvim je neosnovanim činjenicama reč zbog kojih ugovor mora da bude raskinut. U saopštenju se još kaže, svako ko želi da se bavi umetničkim talentima mladih i dece, to može nesmetano da radi, ali u okviru zakona i ravnopravnosti. Pozivamo gradsku upravu da objasni koje su konkretne delovi članova zakona udruženja L-Down, Rime i Dečiji centar prekršila i da iznese valjane dokaze da se kršenje zakona dogodilo. Bilo kakva zloupotreba ili krivično delo moraju da budu sankcionisani, ali jedino sud može da na osnovu relevantnih dokaza takvu odluku donese, a nikako gradska uprava kroz paušalne procene u vikend saopštenjima. Na kraju moramo i to da kažemo, raspodela budžetskih sredstava u poslednjih 15 godina ne odgovara u potpunosti tvrdnji, izneto je u ovom saopštenju da grad Zaječar brine za decu ovog grada, a prilog tome su i brojne kulturne, obrazovne, sportske i rekreativne manifestacije. Takvih aktivnosti i manifestacija mora da bude mnogo više, a upravo lokalno udruženje kroz svoje aktivnosti često popunjavaju jaz koji postoji između potreba građana i onog što se finansira iz lokalnog budžeta.
Udruženja, deca, mladi, osetljive kategorije stanovništva i građani Zaječara ne smeju da budu žrtve stranačkih borbi i iznenadnih i nepromišljenih ideja. To se redovno pokazalo kao štetno za građane Zaječara. Prostori u vlasništvu grada pripadaju svim građanima Zaječara i moraju da se koriste na osnovu jednog jedinog kriterijuma, interesa i potreba građana. Privremeno useljavanje delova gradske uprave, a trajno iseljavanje onih koji rade sa decom sigurno nije u tom interesu, te zato pozivamo gradsku vlast da odustane od svojih odluka i da omogući udruženjima Eldown, Rime i Dečiji centar da nastave rad sa svojim korisnicima u prostoru koji sada koriste, kaže se u saopštenju Zaječarske inicijative i Fondacije Iskorak. Crveni krst Zaječar danas je zajedno sa predstavnicima Tekijanke donao pakete pomoći 30-godišnjem Bobanu Jankoviću iz Male Jasikove. Ovaj mladi čovek nema nikakva primanja, živi sam, boluje od dijabetesa i zbog nepravilne ishrane njegovo zdravstveno stanje ozbiljno se pogoršalo. Pomoć za Bobana Jankovića iz Male Jasikove kod Zaječara je pristigla, međutim, nigde osmeha na njegovom licu. Ne da on nije zahvalan, već su ga životne okolnosti slomile. Nema više nimalo nade da će za njega doći bolji dani. Ovaj 30-godišnjak boli od dijabetesa, ali nije dovoljno vodio računa o sebi, te postepeno gubi vid, a javljaju se i drugi zdravstveni problemi. Da bi zaradio koji dinar, jer nigde nije zaposlen, nadničio je u selu, ali sada više nema snage ni za to. Pa mogu samo da kažem da mi pakao nije stran i to je to. Šta drugo da vam kažem? Najteže mi pada bolesti i samoća iskreno. Tekijanka je obezbedila hranu za narednih mesec dana, a Crveni krst Zaječar će i nadalje voditi brigu o Bobanu. Njemu ono što je veoma bitno su drva, odnosno ogrev za zimu, ali pored toga, pošto on nema struju i tako dalje, trudit ćemo se da mu obezbedimo i druge stvari koje su mu potrebne kako bi imao koliko toliko normalan život u ovako teškoj situaciji. U izboru namirnica pomogli su stručni ljudi jer se obolelima od šećerne bolesti preporučuje poseban režim ishrane. Žali se na oslabljen vid, problem sa bubrezima, problem sa jetrom, problem sa varenjem, praktično njegov ceo organizam je zahvaćen i kao posljedica dijabetesa se događaju promjene i degenerativne promjene u njegovom organizmu. Ovom mladom čoveku neophodna je svaka vrsta pomoći. On ne prima ni socijalnu pomoć jer je vlasnik zemljišta koje nema ko da obrađuje. U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Centar kiropraktike, kompjuterske trakcije kičme, ručne masaže, fizikalne i kineziterapije Radenković. Kreativna škola iz Zaječara i ove godine organizuje kurseve engleskog jezika za decu predškolskog uzrasta i za učenike osnovnih i srednjih škola. Intenzivni i specijalizovani kursevi za odrasle engleskog, francuskog, italijanskog, španskog i ruskog jezika. Plaćanje na više mesečnih rata. Popust za gotovinsku uplatu. Popust za upisano drugo dete. Upis traje od 1. do 20. septembra, svakog radnog dana od 18 do 20 časova u prostorijama škole i za robne kuće u Zaječaru. Budite kreativni, postanite učenik kreativne škole. Autoklinika Batman vrši ugradnju autostakala za sve tipove automobila, kamiona, kombi vozila i autobusa. Saradnja sa osiguravajućim kućama u zemlji i inostranstvu. U svakom trenutku naša terenska služba dolazi na vašu adresu i rešava sve probleme. Neke popravke se vide, naše ne.
Autoklinika Batman. Autoškola Lena. Obuka za vozače A1, A i B kategorije. Obuku drže licencirani predavači i instruktori u savremeno opremljenim učionicama i na novim vozilima. Mogućnost plaćanja u 12 mesečnih rata, a za gotovinu odobravamo popust. Zaječar, Generala Gambete, 19. 060-3111-830 i 019-429-997. Autoškola Lena, jednostavno najbolja. T-Kart vredi jer se njome štedi. Akcija za korisnike kartica od 7. do 11. novembra. Kotlet Soma 299,90. Skuša 239,90. Oslić 299,90. Sardina u ulju Okean Fish 74,90. Začince 1,1 kg 249,90. Tekijanka, najpovoljnija porodična kupovina. Jesen je najbolje doba godine za zasnivanje novih zasada voća. Agronomi kažu da sadnice isključivo treba kupovati od registrovanih proizvođača. U nedostatku posla u privredi, poslednjih godina nije mali broj onih koji šansu za zaradom traže između ostalog i u voćarstvu, kao jednoj od najintenzivnijih grana poljoprivrede. I u Timočkoj krajini sve je više primjera da se razoravaju za paložene njive i na porodičnom imanju podižu zasadi voća. Poljoprivredni stručnjaci upozoravaju voćare da sadnice nabavljaju od sertifikovanih i registrovanih proizvođača koji imaju markice Ministarstva poljoprivrede. Dobra sadnica mora da bude kvalitetno odnegovana, da nema mehaničke povrede na nadzemnom delu, a da je koren dobro razvijen, što znači da mora da ima veći broj korenskih žila i žilica koje će obezbediti da nakon sadnje se adekvatno primi i da počne sa praktično rastom i daljim razvićem. Zbog sve učestalijih suša neophodno je obezbediti navodnjavanje. Takođe, voćari moraju mlade sadnice zaštititi od divljači, a radi dezinfekcije od grčice i žičnjaka, pre sadnje u supstrat u kome se potapa koren treba dodati neki insekticid. S obzirom na iskustva iz poslednjih godina, možemo preporučiti voćarima da naravno prilikom sadnje izvrše potapanje sadnica u rastvor fungicida, preparati na bazi tiofanat metila, odnosno jedan od njih je funomil 10 g u 10 litara vode, i da s obzirom da on ima sistemično delovanje, da kao zaštita od pojedinih bolesti zemljišnih patogena mogu da dobro zaštite, onda da izvrše i tu jednu meru, preventivnu meru, kako bi obezbedili, kažemo, optimalne uslove za rast i razvijanje same sadnice. Agronomi kažu da je idealno vreme za sadnju svih voćnih vrsta druga polovina novembra, odnosno period godine kada voću opadne lišće. Za kvalitetnu sadnju potrebna je i idealna vlaga zemljišta. Duboko oranje i tanjiranje pre ovog posla se podrazumevaju. Sa opštinskog takmičenja u rukometu održanog u Majdanpeku u dalje nadmetanje plasirale su se ekipe tehničke škole i osnovnih škola Velimir Markićević i 12. septembar. Organizator je bio Sportski savez opštine Majdanpek. Na opštinskom takmičenju u rukometu nadmetali su se najbolji timovi osnovnih škola Velimir Markićević 12. septembar i škole Branko Perić iz Rudne Glave, kao i srednje tehničke škole. U ovom gradu voli se i igra rukomet, fudbal, odbojka i košarka, te đaci i u okviru školskog sporta preferiraju ove discipline. Rukomet igram od 6. razreda, tako da sam se već nekako navikla i uigrala sam se. Ja treniram odbojku, ali rukomet mi je jedna velika ljubav. Najviše volim odbojku zato što to treniram, ali rukomet je jako lep. Pa ja treniram boks i fudbal, ali ipak sam odlučio da igram rukomet ovde. Predstavnici Sportskog saveza zadovoljni su nastupom majdanpečkih škola. Generalno mogu da kažem da smo dosta zadovoljni. Zaista u tim nekim disciplinama, atletika, imali smo čak i plasmane na republičko prvenstvo. Male olimpijske igre gde skoro svake godine učestvuju deca na republičkom prvenstvu,
čak su bili učesnici i te školske olimpijade. Znači, opet kažem, s obzirom na broj učenika u našim školama, dosta zadovoljavajući su nam rezultati. Često se govori o tome da se deca nedovoljno rekreiraju, tako da je školski sport još jedan način da đaci budu aktivni. 3 časa fizičko, kao što znate, postoje u osnovnim školama pa i srednjim. Imamo tu i sekcije i mislim znači, da ovaj vid takmičenja samo potpomaže ono što mi radimo po školama. Okružno takmičenje u rukometu biće također održano u Majdanpeku i zakazano je za 14. novembar. Kako predviđaju meteorolozi, narednih dana biće promenljivo oblačno i uglavnom suvo vreme. Dnevni maksimum kreteće se od 10 do 18 stepeni i u subotu tmurno, a u nedelju celog dana kiša, pljuskovi i grmljavina.